Bog je stvorio ceo svet iz ničega, samo jednom svojom riječju. On može učiniti sve što poželi. Bog je najuzvišenije biće. Njemu nema ravnog nikoga i nigde, ni na zemlji, ni na nebu. Mi ljudi svojim razumom ne možemo u potpunosti da ga shvatimo. I sami ne bismo mogli ništa da saznamo o njemu da nam sam Bog nije otkrio o sebi. Sve što znamo o Bogu otkriveno nam je od samoga Boga. Kada je Bog stvorio prve ljude, Adama i Evu, javljao im se u raju i otkrivao im o sebi. Kako je stvorio svet, kako treba verovati u jedinoga, istinitoga Boga i kako treba ispunjavati njegovu volju. To Božje učenje se najpre prenosilo usmeno, s kolena na koleno, a potom je po Božjem nadahnuću zapisano od strane Mojsija i drugih proroka u sveštene knjige. Na kraju je sam Sin Božji, Isus Hristos, došao na zemlju i dopunio sve što je ljudima potrebno da znaju o Bogu. On je otkrio ljudima veliku tajnu da je Bog jedan, ali trojičan u licima. Prvo lice je Bog Otac, drugo lice je Bog Sin, a treće lice je Bog Duh Sveti. To nisu tri Boga, nego jedan Bog u tri lica, trojica, jednosušna i nerazdeljiva. Sva tri lica imaju isto božansko dostojanstvo. Među njima nema ni starijeg ni mlađeg. Kao što je Bog Otac istiniti Bog, tako je i Bog Sin istiniti Bog. I Duh Sveti je istiniti Bog. Razlikuju se samo po tome što Bog Otac ni od koga nije rođen niti ishodi. Sin Božji se večno rađa od Boga Oca, a Duh Sveti večno ishodi od Boga Oca. Isus Hristos nam je, otkrivši tajnu presvete Trojice, pokazao ne samo kako istinski treba da se klanjamo Bogu, nego i kako da ljubimo Boga. Jer sva tri lica presvete Trojice, Otac, Sin i Sveti Duh, večno prebivaju jedno sa drugim u neprestanoj ljubavi i čine jedno biće. Bog je savršena ljubav. Veliku tajnu koju nam je Bog otkrio o sebi, tajnu Svete Trojice, naš slab razum ne može u potpunosti da obuhvati i shvati. Sveti Kirilo, učitelj Slovena, nastojao je ovako da objasni tajnu presvete Trojice. Govorio je: vidite na nebu svetli krug, sunce. Od njega se rađa svetlost i ishodi toplota. Bog Otac je kao sunčev krug, bez početka i kraja. Od njega se večno rađa Sin Božji, kao što od sunca dolazi svetlost. I kao što od sunca zajedno sa svetlošću ishodi i toplota, tako od Boga Oca ishodi Duh Sveti. Svako razlikuje sunčev krug, svetlost i toplotu, ali to nisu tri sunca, nego jedno sunce na nebu. Tako je i Sveta Trojica, tri su lica u njoj, a Bog je jedan i nerazdeljiv. Sveti Avgustin kaže: ti vidiš Trojicu ako vidiš ljubav. To znači da se tajna presvete Trojice pre može razumeti srcem, to jest ljubavlju, nego našim slabim razumom. Učenje Isusa Hrista, Sina Božijeg, zapisali su njegovi učenici u sveštenu knjigu koja se naziva Evanđelje. Reč Evanđelje znači blaga, odnosno dobra vest. Sve sveštene knjige, sjedinjene u jednu knjigu, nazivaju se Biblija. Ta reč je grčkog porekla i znači knjige.